Specijalna bolnica Merkur je jedan od partnera projekta C4Care, socijalne inovacije sistema zdravstvene zaštite starije populacije u Adrion regionima. Glavni cilj projekta je doprinos stvaranju efikasnog ekosistema zdravstvene zaštite starije populacije širom Adrion zemalja. U specijalnu bolnicu Merkur u projektu učestvuju partneri iz Italije, Grčke, Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Mi smo uspeli da sa, kažem, 11 partnera, danas smo nam to ugostili, rukovodio s projekta naš prijatelj Vlada iz Ljubljana, nosio celog projekta, da kompletno pacijente ubrežimo i svi koji su na programu ovog slučaju dijabetesa, imamo direktnu komunikaciju sa njima, svako jutro dobijemo izveštaj visine glikemije, prethodni dan šta su radile od ishrane, koje fizičke aktivnosti, jer to je cilj edukacije svih pacijenata koji sada dolaze u Merkuru, da napravimo edukaciju pacijenata kako se hrane, kako fizičkom aktivnost se bavi i kako da uzimaju insulin ili oralne terapije za dijabetes, odnosno na visinu glikemije. Sada ćemo sa ovim projektom, nadam se u narednih dve godine, da napravimo da on bude samoodrživ i da radimo na telemedicinu. Naši lekari će 24 časa biti u vezi sa svim tim pacijentima, već je završena prva velika anketa, za 15 dana prezentujemo tu anketu i unosimo je u projekat i narednih dva meseca na sledećem susretu u Atini. Očekujem, znači za narednih godinu i po dana, da ćemo sigurno pokriti Raški okrug, a očekujemo da ćemo narednih 2 do 6 meseci da napravimo da bude nacionalni projekat i da Ministarstvo zdravlja sa Ministarstvom socijalne politike napravi jedan projekat koji će biti na nivou države. Vođa ovog projekta Vlado Dimovski ističe da je projekat multidisciplinaran, multidržavni i da će se na kraju videti rezultati. Ovaj projekat je više namenski, tako da kažem, jer ima uglavnom se fokusira na starije osobe koji mogli bi reći da u različitim situacijama, u različitim tekstovima ima različite definicije. Ali najčešće su to tretirane osobe iznad 65 godina, koji, kao što znamo, i to nije treba da objašnjavamo više, u Evropi ima će dali što viši udeo u populaciji. Znači, nama je cilj da vidimo kako različite zemlje se bore sa time, koji imaju različite prakse i koje sve socijalne inovacije su one u različitim tim okolinama imale da bi poboljšale život starih osoba. Ovakva jedna usluga je od izuzetnog značaja upravo zato što na neki način preveniramo njihovo institucionalno zbrinjavanje, odnosno na jedan efikasan i brz način može da se odgovori na njihove potrebe. Mislim da je ovakva jedna usluga jako važna. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je predložilo strategiju deinstitucionalizacije i razvoja usluga u zajednici kao jedan strateški važan dokument upravo koji predviđa razvoj socijalno-zdravstvenih usluga u lokalnoj zajednici i ovo jeste jedna od dobrih primera i dobrih usluga u tom pravcu. Predviđeno je da celokupan projekat traje 30 meseci, odnosno do 31. maja 2023. godine.